Poštovane građanke i građani Bosne i Hercegovine u inostranstvu, čestitam vam Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. 1. marta 1992. godine građani Bosne i Hercegovine su se na legalnom i demokratskom referendumu izjasnili za nezavisnu, suverenu i jedinstvenu Bosnu i Hercegovinu. To je bio presudni moment u historiji naše domovine. To ne smijemo zaboraviti nikada. Bosna i Hercegovina je uvijek imala svoje sinove i kćeri koji će je zaštititi. Tako je bilo i tako će ostati. Ne šutimo pred nepravdom, ne pristajemo na podjele i diskriminaciju, na provokacije ne odgovarajmo mržnjom i razgradnjom, odgovarajmo saradnjom i pozitivnom energijom. To je najbolji odgovor politikama destrukcije i podjela. Dragi prijatelji širom Evrope i svijeta, vama i vašim porodicama želim dobro zdravlje i puno sreće. Mi moramo samo naprijed. Ispred nas je evroatlantska i evropska budućnost Bosne i Hercegovine. Skretanje s te putanje imalo bi fatalne posljedice. Zbog toga, dosljedno i na svakom mjestu, insistiram na provođenju usvojenih strateških vanjsko-političkih ciljeva. To ne radim slučajno. Tako na najbolji način čuvamo sigurnost naših ljudi i države. Bosna i Hercegovina je punopravna članica Ujedinjenih nacija, Vijeća Evrope, OSCE-a, te država koja se nalazi pred vratima Evropske unije i NATO-a. To su međunarodno pravne, neosporive činjenice kojih separatisti moraju biti svjesni. Bosna i Hercegovina je prema odredbama internacionalnog i nacionalnog prava država. Njeni konstitutivni elementi su državni teritoriji, stanovništvo i suverena vlast. Oni su sadržani u terminu država, terminu kojim se Bosna i Hercegovina određuje u međunarodnom i nacionalnom poretku. Oni koji su mislili da mogu, mimo svih demokratskih principa, praviti državu unutar države Bosne i Hercegovine, završili su kao pravosnažno presuđeni ratni zločinci. Dragi prijatelji, učinimo sve što je u našoj moći da naša država bude jača i sigurnija. Dobronamjernim ljudima poručujemo da zajedno trebamo čuvati Bosnu i Hercegovinu. Zlonamjernim, koji nisu odustali od iluzornih velikodržavnih projekata, poručujemo da će u nama imati neprobojni bedem. Dakle, s prijateljima prijateljski, s neprijateljima onako kako zaslužuju. Na kraju, želim posebno naglasiti da ne postoji važnije pitanje od očuvanja države Bosne i Hercegovine. Radimo u korist države i ljudi i čuvajmo državu i ljude. Neka odanost i privrženost državi Bosni i Hercegovini budu na prvom mjestu. Neka nam vječno živi naša domovina Bosna i Hercegovina. Sretan nam Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine.